Davalac krvi u Srbiji u proseku ima 39 godina, a većinu dobrovoljnih davalaca čine muškarci, dok su žene zastupljene u svega 26%. U Staropazovačkoj opštini ima nekoliko davalaca koji su krv dali preko 100 puta, što dovoljno govori o humanosti i solidarnosti meštana u ovom kraju. Koliko ste vi puta do sada dali krv? Pa ne znam, 30 i nešto puta. Zašto to činite? Treba pomoći narodu. Brat moj, on tako kaže da se i dobro osjeća kad da krv, i psihički i fizički. A zašto vi ne dajete krv? Nije mi u redu krv, nemam dovoljno nekih elemenata. Tad je bilo ono akcija, vojnici svi davali, pa sam dao ja i da bi odredio krvnu grupu i da vidim kako izgleda prvi put. U opštini Stara Pazova tokom ove godine biće realizovano preko 30 akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Staropazovački Crveni krst poziva humane građane sa teritorije opštine da dobrovoljno daju krvi, time nekome spasu život u tri akcije tokom ovog meseca. 14. marta u srednjim školama, 17. marta u Novoj i 30. marta u Staroj Pazovi. Za razliku od drugih vidova vađenja krvi, ovo vađenje krvi ne zahteva da se ne jede, da se ne pije, već naprotiv. Preporučljivo je da se pojede jedan lagani obrok, da se popije tečnosti i onda da se bude odmoran, naspavan, jer stanje hemoglobina odmah pokaže ukoliko dođete umorni, neispavani i tako, i onda da prosto ne dođete u situaciju da ne možete da date krv. Akcije dobrovoljnog davanja krvi koje organizuje Staropazovački Crveni krst od ove godine realizuje se u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine u Novom Sadu, što znači da je davalaštvo posebno kontrolisano te da se akcije održavaju po striktno utvrđenom rasporedu.